Prošlo je više od 4 mjeseca od ubistva Shirin Abu Akla. Ubijena je na zadatku, dok je pokrivala priču sa okupirane zapadne obale. Do ovog trenutka Izrael nije proveo nezavisnu krivičnu istragu, a kamoli da je neko snosio odgovornost za ubistvo. Pravni zastupnici porodice Abu Akla predali su novu žalbu sudu u kojoj zahtijevaju da se pokrene istraga o Shirininom ubistvu i o otvaranju vatre na njezinog kolegu Alija al-Samudija, koji je bio s njom taj dan. Tu žalbu podržali su Sindikat palestinskih novinara i Međunarodna federacija novinara. Sa mnom je danas bivši predsjednik Međunarodne federacije novinara Jim Baumela. Zašto je važno da se žalba podnese u Hagu pred Međunarodnim krivičnim sudom? Najzad smo došli pred Međunarodni sud. Ovo je historijski dan za porodicu, historijski dan za palestinske novinare koji su više od 40 godina na meti napada izraelskih snaga. Također, ovo je historijski dan za novinare koje naša organizacija predstavlja. Međunarodna federacija novinara predstavlja 170 organizacija širom svijeta. Odnosno gotovo 600.000 novinara. Dakle, svi ti novinari podržavaju ovaj slučaj. Kažete da je ovo historijski dan, jer vjerujete da će ovo pokrenuti ozbiljnu istragu? Apsolutno. Postupak je pokrenut. Ovo nije izraelski, nego međunarodni sud. On je u rukama svih zemalja, svih naroda svijeta. Uistinu se nadamo da će tužitelji naći načina da provedu istragu, da će ozbiljno shvatiti dokumente koje smo im dali. Ovo je drugi podnesak. Prvi je bio u aprilu, no ovaj je u vezi s ubistvom Shirin Abu Akla 11. maja ove godine i pucanju na dvoje njezinih kolega.